Član Atlantskog saveza Sjedinjenih američkih država Robert Gelbard izjavio je da snažno podržava Crnu Goru na putu ka NATO u Evropskoj uniji, ističući da članstvo u alijansi donosi sigurnost i demokratičnost institucija. Za Gelbarda podrška javnosti za članstvo u NATO je veoma važna i ističe da vlada mora poraditi na boljoj strategiji kako bi narodu stavila do znanja koji su benefiti tog članstva. Crna Gora je jasno stavila do znanja da želi da bude članica NATO-a i da je to jedan od njenih visokih prioriteta, pored aspiracije da bude dio Evropske unije. Ja više nijesam član američke vlade, ali i dalje 100% podržavam taj proces. Mislim da je integracija veoma bitna za budućnost Crne Gore, prvo zbog svoje sigurnosti, demokratičnosti institucija, dok će članstvom u Evropskoj uniji doprinijeti svom prosperitetu, privući više investitora. Predsjednik, premijer i ministar odbrane su jasno iskazali zainteresovanost za članstvo u NATO. Međutim, veoma je važna podrška javnosti u Crnoj Gori mora biti veća i vlada mora poraditi na boljoj strategiji kako bi narodu stavila do znanja koje su koristi članstva u alijansi. For Montenegro's future.